Ruske trupe su ojačale odbranu oko grada Tokmaka na jugu Ukrajine, koji je oko 16 km od sadašnje linije fronta. To je saopštilo Britansko ministarstvo odbrane. Rusija, prema navodima Britanskog ministarstva, danima unazad pravi dodatne kontrolne punktove, odnosno raspoređuje protivtenkovsku odbranu i kopa nove rovove u oblasti koju drži 58. kombinovana armija Ruske federacije. Tokmak je spreman da postane glavno uporište druge glavne odbrambene linije Rusije. Poboljšanja odbrane grada verovatno ukazuju na rastuću zabrinutost Rusije u vezi sa taktičkim prodorom Ukrajine na prvu glavnu odbrambenu liniju na severu, navodi se u izveštaju. Da bi došli do Tokmaka u Pologovskom okrugu Zaporoške oblasti, ukrajinske snage treba da probiju još dve ruske odbrambene linije. Za sada je, prema navodima New York Timesa, prekinuta samo jedna linija. Satelitski snimci pokazuju da će ukrajinske snage, da bi stigle do Tokmaka, morati da probiju još dve ruske odbrambene linije, koje se sastoje od rovova, gustih minskih polja, zemljanih prepreka, protiv tenkovskih barijera.